Vladimir Roganović, za kog se sumnja da pripada takozvanom kavačkom klanu, uz jake policijske mjere obezbeđenja sproveden je danas iz Puškog zatvora do osnovnog tužilaštva, gdje je saslušan zbog sumnje da je u aprilu prošle godine lažno prijavio da je postavljena bomba u podgoričkoj diskoteci Beagle. Roganović je tokom jednosatnog saslušanja pred osnovnim tužiocem Vukasom Radonjićem u cijelosti negirao krivično djelo koje mu se stavlja na teret. Da on sa predmetnim pozivom nema apsolutno nikakve veze, da telefon sa kojih je uslijedio poziv niti je njegovo vlasništvo, niti je znao da ga dopiše ni telefon ni broj telefona, da je tada nalazio u posebno teškoj političkoj situaciji jer mu upravo tih dana bio nastradao brat, da su te sve činjenice i razlozi koji mu nisu dozvoljavali da se u tom trenutku baš tako ponaša. Božović ističe da je tvrdnje njegovog branjenika vrlo lako provjeriti. Vrlo lako putem jednostavnog vještačenja glasa utvrditi da li je taj poziv sjedio sa njegove strane nekog drugog lica. Roganović je početkom januara Crnoj Gori izručen iz Beograda gdje je služio 8 mjeseci zatvora zbog falsifikovanja isprava koje su pronađene kod njega prilikom hapšenja u maju prošle godine. Nakon ekstradicije koju se ponudio da sam plati jer je strahovao za bezbjednost, 5. januara našao se u zatvoru u Spužu gdje trenutno izdržava kaznu zbog nelegalnog držanja oružja.